Jutro pretežno do potpuno oblačno, mjestimično uz slabu kišu, na jugu uz kišu ili pljusak. Tokom dana i dalje oblačno, mjestimično uz koju kap kiši, u južnim predjelima do uveče oblačno i sa kišom. Mogući su ponegdje i kraći sunčani intervali. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 5 do 10 stepeni, dok će sutra biti od 4 do 9. U ponedeljak jutro promjeljivo do pretežno oblačno, uz moguće duže zadržavanje niske oblačnosti. Tokom dana i dalje oblačno, mjestimično uz slabu kišu. Temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni. U utorak jutro pretežno oblačno, moguća magla po kotlinama i riječnim dolinama. Tokom dana promjeljivo do pretežno oblačno, mjestimično uz povremene sunčane periode. Temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni. U srijedu jutro i tokom dana promjeljivo do pretežno oblačno, moguća magla po kotlinama. Temperatura vazduha od 4 do 8 stepeni Celzijusovih.